Radio Kosova. Program na bosanskom jeziku. Poštovani slušatelji, dobrodošli na Valove Radio Kosova, programa na bosanskom jeziku. Danas je utorak 30. oktobar, slijede najvažnije vijesti. Informativni program Radio Kosova. Vijesti. Kosovska policija saopćila da su završene pripreme za dolazak američke državne tajnice Hillary Clinton i visoke predstavnice Catherine Ashton na Kosovo. U procesu decentralizacije na Kosovu napravljen značajan napredak u poboljšanju odnosa i integraciji manjina, izjavio premijer Hašim Faći. Iako Evropska unija i Sjedinjene države imaju svoje interese, razgovori će se voditi između Kosova i Srbije, rekao Hajreddin Kući. Američka državna tajnica Hillary Clinton i visoka predstavnica Catherine Ashton razgovarat će danas u Beogradu sa srbijanskim zvaničnicima o Kosovu. Uragan Sandy, jedan od najvećih i najrazornijih u ljudskoj historiji, poharao istočnu obalu Sjedinjenih država. A u našoj zemlji prohladno i kišovito. Bili su to najvažniji naslovi. Kroz današnji dvosatni program vode vas Meliha Murić-Januzi i Fadili Bižbegović-Ređep i tehnika u studiju Ismet Fazljiv. Ostanite s nama. Kosovska policija je saopćila da su završene pripreme za dolazak američke državne tajnice Hillary Clinton i visoke predstavnice Evropske unije Catherine Ashton na Kosovo. Policija Kosova će sa maksimalnom odgovornošću i profesionalizmom ponuditi svoje usluge za obezbeđenje delegacija, obezbeđujući lakše kretanje i odvijanje saobraćaja prema predviđenim planovima, navodi se u policijskom saopćenju. Zbog posjete Hillary Clinton i Catherine Ashton Kosovu može doći do zatvaranja pojedinih ulica, a policija će u tom slučaju preusmjeravati saobraćaj. Clinton i Ashton će u utorak uveče doputovati u Prištinu. One će se u srijedu sastati sa predsjednicom Kosova Tifetom Jahjagom, premijerom Hašimom Thaćijem i liderima političkih partija. U procesu decentralizacije na Kosovu napravljen je značajan napredak u poboljšanju odnosa i integraciji manjina, izjavio je Hašim Thaći. Pojedinci imaju probleme jer ne surađuju s kosovskim institucijama, istakao je kosovski premijer. Thaći je na sastanku sa gradonačelnicima općina, predstavnicima njihovih savjeta za bezbjednost zajednica i međunarodnim predstavnicima na Kosovu ukazao da su decentralizacijom stvorene efikasnije lokalne samouprave. Od 2008. godine proces reforme lokalnih samouprava i decentralizacija na Kosovu, usvajanje zakona i izmjena postojećih reformi sistema finansiranja općina i bezbjednost pomogli su da se izgrade kapaciteti za efikasnije lokalne samouprave. Iako Evropska unija i Sjedinjene Američke Države imaju svoje interese, razgovori će se voditi između Kosova i Srbije, rekao je Hajreddin Kući. Zamjenik premijera Kosova Hajreddin Kući je izjavio da će razgovori o nastavku dijaloga između Kosova i Srbije rezultirati mirovnim sporazumom između dvije države. Obraćaju se na sastanku grupe eksperata E15 u Prištini, Kući je kazao da je spremna platforma kosovske strane za nastavak dijaloga sa zvaničnicima Srbije. Iskoristio je priliku da napomene kako će se dijalog između predstavnika Kosova i Srbije voditi u okviru Ustava Kosova, te će konačnu odluku morati usvojiti parlament Kosova. Iako Evropska unija i Sjedinjene Američke Države imaju svoje interese, razgovori će se voditi između Kosova i Srbije. Stoga zvaničnici Srbije trebaju biti svjesni da možemo postići finalni dogovor fleksibilnim kretanjem od tačke A do tačke B, kazao je Kući. Evropski sud revizora revidirao je pomoć Evropske unije koja je pružena Kosovu u oblasti vladavine prava i ustanovio da ta pomoć nije bila dovoljno efikasna. Iako je Evropska unija pomogla u izgradnji kapaciteta, naročito u oblasti carine, pomoć policiji i pravosuđu, imala je samo skroman uspjeh. Nivo organiziranog kriminala i korupcije i dalje je visok na Kosovu. Pravosuđe i dalje pati od političkog uplitanja, neefikasnosti i nedostatka transparentnosti. Ograničen kapacitet u zaštiti ključnih svjedoka i poteškoće preseljenja svjedoka u inozemstvo su značajni nedostaci. Gotovo i da nije bilo napretka u uspostavljanju vladavine zakona na sjeveru Kosova, kaže se u saopćenju Evropskog suda revizora.
Prelazimo na vijesti iz regiona. Američka državna tajnica Hillary Clinton i visoka predstavnica Europske unije Catherine Ashton razgovarat će danas u Beogradu sa srbijanskim zvaničnicima, kako se očekuje, o Kosovu i procesu evropskih integracija. Hillary Clinton i Catherine Ashton tokom kratke posjete Beogradu sastaće se u 16 sati s predsjednikom Srbije Tomislavom Nikolićem i premijerom Ivicom Dačićem. Dačić je kazao da Clintonova ne dolazi u Srbiju da bi ispostavljala ultimatume, već da bi ohrabrila evropski kurs domaćih vlasti. Prema njegovim riječima, s Clintonovom će se razgovarati o temama kao što su evropske integracije, dijalog Beograda s Prištinom, regionalna suradnja i borba protiv organiziranog kriminala i terorizma. Svi znamo da su političari ti koji blokiraju evropski put BiH. Očekujemo od njih da izvrše ono što je obećano. Došli su u Brisel zajedno i jednoglasno potpisali mapu puta i sada smo došli da kažemo kako oni moraju ispuniti ono što je potpisano u mapi, kazala je danas u Sarajevu članica Evropskog parlamenta Doris Pack, sudjelujući na 14. međuparlamentarnom sastanku BiH i delegacije Evropskog parlamenta. Pak je podvukla da je ovdje prvenstveno riječ o ispunjavanju presude Strasburškog suda u predmetu Sejdić-Finci. Istaknula je da članovi delegacije Evropskog parlamenta mogu čuti različite razloge zašto se ta presuda ne ispunjava. Ministar financija Srbije Mlađan Dinkić izjavio je danas da očekuje da bi o novom aranžmanu s Međunarodnim monetarnim fondom Srbija mogla da razgovara u januaru ili februaru naredne godine. Dinkić je kazao da će misija MMF-a u Srbiju doći 13. novembra, što će biti prva faza u razgovorima sa tom finansijskom institucijom na bazi predloženog budžeta za 2013. godinu. Stalni predstavnik MMF-a u Srbiji Bogdan Lisovolik izjavio je da će sredinom novembra misija MMF-a doći u Beograd radi razgovora sa vlastima Srbije o ekonomskom i fiskalnom stanju, prije svega o nacrtu državnog budžeta za 2013. godinu. Vijesti iz svijeta. Uragan Sandy, jedan od najvećih i najrazornijih u ljudskoj historiji, oslabio je na nivo posttropske oluje. U njenom udaru na istočnu obalu Sjedinjenih Američkih Država živote je izgubilo najmanje 16 ljudi. Huffington Post javlja da je na Karibima smrtno stradalo 69 osoba. Više od 5,5 miliona ljudi na istočnoj američkoj obali ostalo je bez struje. Štete su ogromne, a narednih 12 sati bit će kritično. Ekonomski stručnjaci procjenjuju da bi ukupna šteta od uragana Sandy mogla iznositi i do 45 milijardi dolara. Nedaleko od zapadne obale Kanade, sinoć je registriran novi potres jačine 6,2 stupnja po Richteru. To je drugi jak potres koji je pogodio Kanadu. U subotu naveče ovu zemlju je pogodio potres jačine 7,7 stupnjeva po Richteru. Geofizičarka Susan Hoover iz Američkog geološkog zavoda je izjavila da za sada nema izvještaja da je najnoviji potres pričinio veću štetu, niti da se osjetio na velikom prostoru, prenosi Associated Press. Kina je u utorak saopćila da su njeni patrolni brodovi suprotstavili japanskim brodovima nedaleko od spornih otoka u istočno-kineskom moru. Kineska državna administracija za okeane saopćila je da su 4 broda iz pomorskog nadzora ušla u vode nedaleko od otoka i da su tamo proveli mere protjerivanja brodova japanske obalske straže. Portparol japanske obalske straže, Yuji Kito, rekao je da su brodovi obje zemlje upotrijebili svjetlosnu signalizaciju, navodeći da se nalaze u sopstvenim teritorijalnim vodama i da su zahtijevali da napuste spornu oblast. Kina sve češće patrolira oko spornih otoka kao znak protesta odluke japanske vlade da ih nacionalizira. Nenaseljena otoci u Japanu, poznata pod nazivom Senkaku, a u Kini Diaoyu, na otoku polaže pravo i Tajvan. Vrijeme. Danas je u našoj zemlji oblačno ponegdje sa slabom kišom, u planinskim prijedelima sa susnježicom i snijegom, maksimalne temperature oko 9 stupnjeva Celzija. I da ponovimo najvažnije naslove koji su obilježili današnji dan. Kosovska policija saopćila je da su završene pripreme za dolazak američke državne tajnice Hillary Clinton i visoke predstavnice Europske unije Catherine Ashton na Kosovo.
U procesu decentralizacije na Kosovu napravljen značajan napredak u poboljšanju odnosa i integraciji manjina, izjavio Hašim Faći. Iako Evropska unija i Sjedinjene Američke Države imaju svoje interese, razgovori će se voditi između Kosova i Srbije, rekao Hajreddin Kući. Američka državna tajnica Hillary Clinton i visoka predstavnica Evropske unije Catherine Ashton razgovarat će danas u Beogradu sa srbijanskim zvaničnicima o Kosovu. Uragan Sandy, jedan od najvećih i najrazornijih u ljudskoj historiji, poharao istočnu obalu Sjedinjenih Država, a u našoj zemlji danas prohladno, povremeno s kišom. Poštovani slušatelji, bile su to vijesti u 12. Ostanite s nama. U programu na bosanskom jeziku Radio Kosova možete slušati. Informativni program. Dogodilo se na današnji dan. Reportaže iz bošnjačkih sredina. Intervju nedjelje. Aktuelnosti. Emisije posvećene mladima. Zabavno kreativne emisije. Naučno-kulturni program. Zanimljivi savjeti. Sport. Muzički program. Slušajte nas svakoga dana od 12 do 14 sati na 99,2 MHz i na srednjim valima od 549 kHz. Izaberite najbolje. Radio Kosovo, program na bosanskom jeziku.